Zrenjaninska područna liga stigla je do 26. kola, a upravo u tom kolu su postignuti sljedeći rezultati. Radnički Jaša Tomić, ASK Aradac 4:0, Rusanda Melenci, 2. oktobar Kumane 8:2, Budućnost Srpska Crnja Krajina Krajišnik 5:3, Delija Mokrin MSK Mihajlovo 0:4, Polet Nakovo OFK Stajićevo 1:0, Napredak Česterek Crvena zvezda Vojvoda Stepa 3:1, Vojvodina Novo Miloševo ŽFK Banat Zrenjanin 2:1 i Mladost Banatski Despotovac Banat Čenta 4:1. Četiri kola pre kraja prvenstva, na tabeli vodi ekipa Budućnosti Srpske Crnje sa 63 boda, druga je Rusanda iz Melenaca sa 57, a treći je Polet iz Nakova sa 54. Podsjetimo, prvoplasirana ekipa se direktno seli u Vojvođansku fudbalsku ligu Grupa Istok, a drugoplasirana ide u baraž sa drugom ekipom iz područne lige Pančevo. U A ligi Fudbalskog saveza grada Zrenjanina odigrano je 19. kolo, a postignuti su sljedeći rezultati. Mladost Lukićevo Naftagaz Boka 1:3, Partizan Tomaševac OFK Gradnulica 0:7, OFK Klek Tamiš Farkaždin 2:5, Potisek Ničanin za drugar Lazarevo 3:2, Bilećanin Sečanj Lehil Mužda 3:0 i Borac Zrenjanin Mladost Belo Blato 1:0. Na tabeli vodi Bilećanin i Sečanj sa 44 boda i na korak je od plasmana u područnu ligu. Za drugu poziciju koja vodi u baraž, bore se Naftagas iz Boke, koji je na drugoj poziciji ima 39 bodova, i treće plasirana OFK Gradnulica, koja ima 38 bodova.